Praćen zemljotresom jačine 7,3 stepena Richterove skale, tsunami visine 1 metra pogodio je oblast Mijađi na severoistoku Japana. Pre godinu dana na tom mjestu tsunami je izazvao topljenje reaktora u nuklearnoj elektrani Fukushima. Vlasti još uvek nisu izvestile o eventualnim žrtvama i materijalnoj šteti, a nivo radijacije u Fukushimi i dalje stabilan. Epicentar zemljotresa bio je oko 245 km jugoistočno od Kamijašija, na dubini od 36 km, rečeno je u Američkom geološkom centru. Nakon prvog zemljotresa istočnu obalu pogodio je i zemljotres jačine 6,2 stepena. Zgrade su se tresle i nekoliko minuta u japanskoj prestonici u Tokiju. Upozorenje na tsunami ranije je izdato za mesta na severoistočnoj obali Japana, ali ne i za druga područja Pacifika. Japanske vlasti su navele da bi talas mogao da dostigne visinu do 2 metra.